Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javne pozive za subvencije po hektaru i premiju za mlijeko. U nedjelju 9. aprila u Beogradu preminuo Radiša Tomašević, uspješni preduzetnik, rodom iz prijepoljskog sela Orašac. U biblioteci u Prijepolju predstavljena knjiga Sahat Hule naših srca, zavičajne teme, autora Jovana Ljuštanovića koji je preminuo 2019. godine. Bilo mi je što je bar ovako ponovo Jovan došao u Prijepolju. Folklorni ansambli iz Prijepolja, Nove Varoši i Raške pobrali sve simpatije prijepoljske publike na prolećnom koncertu Zajedno u kolu, koji je drugu godinu za redom organizovao Dom kulture Prijepolje. Pobjedom nad ekipom Sjenice futsaleri PP192 osvojili titulu prvaka regionalne futsal lige Zapad grupe A i plasirali se u treću ligu. Fudbaleri Polimlja bolji od Jasena u drugom ovosezonskom opštinskom derbiju. U utorak uglavnom oblačno vrijeme sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 12 stepeni. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javne pozive za subvencije po hektaru i premiju za mlijeko. Ovo su prve subvencije koje ministarstvo sprovodi putem novog sistema elektronskog registra poljoprivrednih gazdinstava e-agrara. Subvencija po hektaru obuhvata 6.000 dinara plus 3.000 dinara regres za gorivo, a poljoprivredni proizvođači će svoje zahtjeve moći da podnose do 31. maja. Neće biti čekanja zatvaranja javnog poziva, već će poljoprivrednicima sredstva biti isplaćivana odmah po obradi zahtjeva, kako bi što pre došli do novca koji im je potreban za setvu. Kako bi što veći opseg poljoprivrednika mogao da dobije ovu vrstu podsticaja ove godine, pomeren je datum preseka stanja registrovanih gazdinstava i produžen sve do kraja trajanja javnog poziva, dok je ranije bilo propisano da za ovu vrstu subvencija mogu konkurisati poljoprivredna gazdinstva koja su bila registrovana od septembra prethodne godine. Od 3. aprila otvoren je i poziv za subvencije za mlijeko za prvi kvartal i trajeće do 18. aprila. Isplata premije biće realizovana nakon završetka javnog poziva u roku od 30 dana. Prijave za premiju za mlijeko kao i do sada podnose se preko mlekara, a postoji mogućnost neposrednog prijavljivanja primarnih proizvođača. Proteklih mjeseci bili su brojni protesti proizvođača mlijeka sa osnovnim zahtjevom da se premija poveća sa 10 na 20 dinara po litru. Prema podacima Ministarstva poljoprivrede, u elektronski registar poljoprivrednih gazdinstava putem platforme e-Agrar do sada se prijavilo više od 220.000 poljoprivrednika, a krajnji rok za prijavu u sistem ne postoji, te su poljoprivrednici u mogućnosti da prijavu i obnovu statusa gazdinstva odrade sve do trenutka podnošenja zahtjeva za željenu subvenciju. Juče je u Beogradu preminuo Radiša Tomašević, uspješni preduzetnik, rodom iz prijepoljskog sela Orašac. Iz rodnog Orašca Radiša Tomašević je prvo krenuo u preduzimačke vode kao prevoznik, taksista i vozač teretnih vozila. Po odlasku u Beograd kreće sa trgovinom i otvara lanac prodavnica široke potrošnje. Stvorio je svoju malu trgovinsku ugostiteljsku imperiju pod nazivom rodnog sela, Orašac, sa hotelom i poslovnim prostorom. Kao dobrotvor voleo je svoj zavičaj i pomagao manifestacije koje su promovisale kulturu i zajedništvo svih nacija na ovim prostorima. Bio je aktivan i u humanitarnoj organizaciji Stara Raška, a u rodnom Orašcu sagradio je objekat od 250 kvadrata na korist generacijama koje dolaze, govorio je. O ljubavi prema rodnom kraju i životu sa Radišom Tomaševićem 2014. godine razgovarala je Mileva Malešić. U Orašcu na prevoju poznatom kao Boretino brdo, gde se sudaraju vetrovi sa Sinjajevine i Bjelasice sa jedne strane i Jadovnika i Kamene gore sa druge, nostalgija za zavičajem je izgradila dom za okupljanje dobronamernih ljudi. Uvek sam bio nostalgičan da se pomogne u ovom kraju. Pomogao sam prvo asfalt 3 km koji je došao ovdje, to je na moju inicijativu za moje selo, eto, da može ovdje da se okupljamo na neki način kad neko dođe, a svi dođemo sa strane, eto, da imamo gdje da se sklonimo. Što ono kažu, zajedno i tako. Sa dedovine u Orašcu, sa ovih procvetalih livada i brda, Radiša Tomašević je otišao nakon služenja vojnog roka.
Jedno vreme je radio u Prijepolju, a svoj biznis je nastavio u Beogradu. U Beogradu sam napravio neku firmicu, ima 130 zaposlenih. Na opštini Rakovica smo prvi poreski obaveznik. Napravili smo 10.000 kvadrata u Beogradu. I to je to, radimo solidno. Čim se ja mogu pohvaliti za mojih 30 godina privatne delatnosti, niti nas je ko tužio, ni smo mi koga tužili. To je moj najveći uspeh i to savjetujem i mom sinu da nastavi tako. Kako kao uspešan biznismen gleda na stanje u našoj zajednici? Prvo smo ispraznili pasivna sela, pa smo onda ispraznili šumadinska, pa sad praznimo vojvođanska i sremska sela. Politikom nekom koja nije po mene bila u redu, ipak pod broj jedan zadruge nisu smele da se ukinu. Ako su ukinute zadruge, tu nema seljak ni podrške ni opstanka. Radiša nesebično pomaže sve manifestacije u Prijepolju, a potpredsjednik je i humanitarne organizacije Stara Raška. Pa donirali smo bolnicu, donirali smo uspešnim studentima, davali smo nagrade i tako. Učestvovali smo na mnogim tim humanitarnim dešavanjima i oko sadnica, oko kupovine priplodne stoke i tako dalje. Ponikao iz domaćinske porodice, svoj biznis ostavlja porodici. Moji su bili domaćini ovde, mi smo jedna prva kuća bili u ovom kraju. Moj stric je bio predsjednik opštine. U jednoj kući bila opština, u drugoj bila žandarmerija, u trećoj smo mi živeli. Znači, prva kuća bila u ovom mestu domaćinska. Moj stric Savatije bio godinama predsjednik opštine. Moj sin mene nasleđuje, ja sam već u penziji, nasledio me i radimo taj posao koji smo radili, nastavljamo. Odlazeći iz Orašca razmišljamo o citatu našeg Nobelovca Ive Andrića. Važno je koliko čovek ima od života i šta u životu načini od sebe, od svoje sredine i svoga potomstva. Radiša Tomašević će biti sahranjen u utorak 11. aprila na Beogradskom groblju Orlovača u 14 časova. Sećanju na život i rad Jovana Ljuštanovića, Prijepoljca koji je preminuo u oktobru 2019. godine, bilo je posvećeno predstavljanje njegove posthumno objavljene knjige Sahat kule naših srca, zavičajne teme. Prepuna biblioteka Vuk Karadžić pokazala je da su ljudi u Prijepolju voleli Jovana, baš kao što je on voleo njih, bezuslovno i srcem. Knjiga Sahat kule naših srca, zavičajne teme, nastala je kao zamena za skup posvećen životu i radu Jovana Ljuštanovića, koji je zbog epidemije koronavirusa morao biti odložen. Njegova supruga Ljiljana Pešikan Ljuštanović i bibliotekarka Hadija Kriještorac u knjizi su sabrala Jovanove tekstove sa zavičajnom tematikom. Sve je predstavljeno na skupu u Prijepolju kojem su prisustvovali rodbina i prijatelji. Prijepolj se menjalo, ali Jovan nikad nije voleo Prijepolje zato što ga je smatrao savršenim. Jovan je voleo Prijepolje zato što je njegovo, zato što ima taj svoj tlocrt na dve reke, zato što je Prijepolje i on nije idealizovao Prijepolje. U pesmi s koje je stih, ovaj naslov ove knjige stoji, mi imamo srce drugo Prijepolje u njem čeka. Ja mislim da on celog života čuvao to drugo srce i Prijepolje, ali pre svega ljude iz Prijepolja u njemu. Jovan je neko ko je dolazio u biblioteku i sa sobom donosio neku posebnu energiju. Donosio je neki svet koji je nama otvarao opet neki drugi svet. Ja sam stvarno išla za njim nekako i ulazila kroz ta mnoga vrata koja mi je otvorio. Na recenziji knjige radila je i profesorka doktorka Milena Zorić, dugogodišnja Jovanova prijateljica i asistentkinja na Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Novom Sadu. Prerano nas je zaista napustio
jako brzo i ovo je možda najmanje što sam mogla da učinim za njega. Ova knjiga je svedočanstvo i jednog vremena i istorije Prijepolja i Jovanovih savremenika i ova knjiga je, mislim, važna i za buduća pokolenja jer govori u stvari o onome što Prijepolje je bilo i što Prijepolje jeste i mislim što će Prijepolje i ostati. Nadam se da će ostati onako kako ga je Jovan prikazao u ovoj knjizi. Jovanovi stihovi. Otišli smo u svet beli, pojeli na svele gradi, ali kroz žile lim još teče, je li tako, kamaradi, postali su svojevrsna himna Prijepolja. Ljubav prema Prijepolju uspeo je da prenese i na svoju suprugu. Ja sam prvi put došla u Prijepolje kad sam upoznavala Jovanove roditelje, kad sam upoznala pokojnog Rifata Sadikovića i Prijepolje s Rifkom i Jovanom je bilo Prijepolje kafana, Prijepolje duhovitih priča. Ja Prijepolje volim kao mesto koje me prihvatilo. Pored knjige Sahat kule naših srca zavičajne teme, Jovan Ljuštanović omaž rodnom gradu dao je i kroz knjigu Prijepolje pod zvezdama, u kojoj se nalaze pripovetke u vezi sa Prijepoljem i njegovim žiteljima u periodu od 1979. do 1996. godine. Jovan je rođen u Prijepolju 1954. godine u učiteljskoj porodici. Diplomirao je na Filološkom fakultetu u Beogradu sa prosekom 9,75. Magistrirao je 1997. a doktorirao 2006. godine na temu Poetika modernog i srpska poezija za decu. Folklorni ansambli Doma kulture Prijepolje, Doma kulture Jovan Tomić iz Nove Varoši i Kulturno-umetničko društvo Raška održali su u subotu veliki koncert folklornih igara Zajedno u kolu. 9 zahtevnih i zanimljivih koreografija i 3 pevačke numere držali su pažnju prijepoljske publike skoro 2 sata. Drugu godinu za redom folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje organizovao je prolećni koncert Zajedno u kolu, na kojem su prijepoljski čuvari narodnih igara, udruženi sa prijateljima iz okolnih gradova, predstavili tradiciju i kulturu naših krajeva. Zajedno u kolu sa domaćinima ove godine prijepoljskoj publici su se predstavili folklorni ansambl Doma kulture Jovan Tomić iz Nove Varoši i Kulturno-umetničko društvo Raška iz istoimenog grada. Cilj je da što raznovrsniji budu koncerti. Publika je navikla na godišnje koncerte folklornog ansambla Doma kulture, a nekako na ovaj način pokazujemo i koliko jačamo prijateljstva između drugih folklornih ansambala, drugih gradova, prikazujemo ovo širok kolorit i narodne igre i narodne nošnje i mislimo da je ovo jedan najbolji način da se predstavi šta zapravo folklor jeste. Nadamo se da ćemo tokom narednih godina još više širiti naš krug prijatelja, kako biti domaćini drugim gradovima, drugim folklornim ansamblima, tako smo i mi pozivani da budemo gosti na njihovim koncertima. Folklorni ansambl Doma kulture Jovan Tomić iz Nove Varoši postoji od 2004. godine. Broj više od 130 članova, a na ovom koncertu su učestvovali i prošle godine. Prijepoljskoj publici su se ovoga puta predstavili igrama iz Crne trave i Leskovca i veoma zanimljivom koreografijom Biljana Platno-Beleše, koja je pobrala sve simpatije mnogobrojne publike, koja ih je nagradila gromoglasnim aplauzom. Ideja je krenula prošle godine. Znači, naše kulturno-umetničko društvo i vaše odavde iz Prijepolja. Krenula je ideja, lepo se pokazalo, deca su lepo to prihvatila, znači, inače, cilj svega ovoga je da se deca druže, da se upoznaju, da razmenjuju iskustva i sve ostalo. Kulturno-umetničko društvo Raška 5. maja će obeležiti 25 godina postojanja. Više od 100 članova, od škole folklora pa sve do starijih uzrasta, trudi se da održi tradiciju i kulturu Srbije. Na velikoj sceni Doma kulture predstavili su se igrama iz okoline Beograda, okoline Bujanovca i Bosilegradskog krajišta. Pa nama nije prvi da nastupamo u Prijepolju. Nama je ovo treći ili četvrti put. Imali smo prilike ranije mnogo da nastupamo u ovom Domu kulture, ali nam je čast i zadovoljstvo što smo dobili poziv od naših prijatelja koji rade ovde pri Domu kulture. Mi smo se upoznali u Turskoj i zaista smo sklopili puno prijateljstava. Naši članovi se druže i mi se zahvaljujemo organizatorima što su nas pozvali da večeras budemo ovde. Osjećamo se kao kod svoje kuće. Ako tako kažem, onda sam sve rekla.
Prolećnim koncertom Zajedno u kolu folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje počeo je obeležavanje 18 godina postojanja. Dobili smo jedan punoletan, ozbiljan folklorni ansambl sa kojim se ponosimo i mi iz Doma kulture, ali i svi građani opštine Prijepolje. Slede još niz koncerata, niz gostovanja, velika turneja, takođe i neke izložbe, promo filmovi i niz zanimljivosti za naše sugrađane, ali i sve u cilju što bolje promocije rada folklornog ansambla. Ovom prilikom domaćini su se publici predstavili igrama iz Crnorečija i Blaškim igrama, a tačku na koncert stavili su spektakularnim izvođenjem Vranjanske svite, razgalivši publiku. Umesto kupovinom ulaznica, posetioci su dobrovoljnim prilozima mogli pomoći dalji razvoj Prijepoljskog folklornog ansambla. Futsaleri PP 192 osvojili su titulu prvaka regionalne lige Zapad grupe A nakon što su u posljednjem kolu, posle dramatične završnice i pred prepunim tribinama hale Prijepoljske gimnazije, savladali direktno konkurenta, ekipu Sjenice, rezultatom 4-3. Osvajanjem titule Prijepoljski futsaleri izborili su direktan plasman u treću ligu Zapad i tako ostvarili najveći uspeh od osnivanja pre 5 godina. Poslednje kolo u grupi A regionalne futsal lige Zapad donelo je okršaj dve najbolje ekipe u ligi. Futsalerima PP 192, koji su u utakmicu ušli sa 2 boda prednosti u odnosu na drugoplasiranu Sjenicu, za titulu je bila neophodna pobeda ili nerešen rezultat, dok bi ih poraz odveo u baraž, što nisu želeli. Zato su od starta obe ekipe krenule silovito. U utakmici punoj tempa, taktičkog nadmudrivanja, čvrstih odbrana, često na ivici faula, susret su bolje otvorili prijepoljski futsaleri, koji su golovima Milhada Žigovića prvo poluvreme rešili u svoju korist rezultatom 2-1. Ista slika viđena je i u drugom poluvremenu. Nošeni podrškom svojih navijača, borbeni sjeničaci se nisu predavali, pa su odmah izjednačili na 2-2. Nakon crvenog kartona koji je dobio golman gostiju zbog nedozvoljenog igranja rukom, domaći nisu uspeli da iskoriste igrača više, ali je to ubrzo pošlo za rukom golmanu PP 192. Gosti su uložili sve u napad, a igranje bez golmana kaznio je Dragoljub Minić šutom sa svog gola. Međutim, sjeničaci koji su veći deo utakmice bili bolji tim, do novog izjednačenja došli su golom iz penala nakon 6. faula Prijepoljaca. Krenuli su gosti u poslednja 4 minuta ponovo na sve ili ništa, često igrajući bez golmana, ali minut pre kraja gužvu pred protivničkim golom iskoristio je Filip Sredojević, koji je na asistenciju Hamzića postavio konačan rezultat utakmice, nakon čega je moglo da počne slavlje domaćih igrača. Znali smo da igramo protiv odlične ekipe i pokazali su to i na ovoj utakmici, da su stvarno odlična ekipa i da su oni pobedili apsolutno ne bi bilo nezasluženo. Možda nas je i ova atmosfera, pune tribine, važnost utakmice, možda nam je malo sputala noge, ali momci su na kraju dali sve od sebe. Znači, nadoknadili smo i to što u pojedinim trenucima nije naslušala lopta onako kako smo mi navikli, kako smo igrali celu sezonu, ali na kraju je sve ispalo onako kako treba. Dobili smo utakmicu, malo sreće, malo znanja, uglavnom to je fudbal, tako je uvek. Ekipa Sjenice je bila fantastična večeras, kao što smo možda mi njih nadigrali pre mesec i po dana, izgubili. Mislim da su i oni sad nas nadigrali, treba biti realni i priznati, ali ovakve utakmice se dobijaju srcem, energijom, zajedništvom i mi smo to uspeli. 5 godina smo u ovoj ligi, falilo nam je jednom, dva put, baš smo bili blizu, a sad bi bilo već previše da smo i ovo prokockali. Pre svega bila je dobra utakmica i korektna. Šanse na oba dve strane. Dao sam taj gol kada su igrali sa igračom više. Vratio sam naš tim u vodstvo. Sama sezona je bila uzbudljiva, jako teška sezona iza nas. Puno borbe, puno svega. I mislim da je šlag na tortu bio ova utakmica koja je bila mnogo iznad ovog ranga. Utakmica za pamćenje i prepričavanje, kako su je mnogi okarakterisali, bila je prepuna sportskog naboja na terenu, ali i na tribinama. Po komentarima posetilaca, dvorana Prijepoljske gimnazije nije bila ovako puna još od Mosi igara 2013. godine, što je dodatno upotpunilo ovaj spektakl. Zahvaljujem se Prijepoljskoj publici, zahvaljujem se svim ljudima koji su došli na današnju utakmicu, koji su nas podržavali i koji nas podržavaju sve ovo vreme. Ja se nadam, ali iskreno se nadam da će ova utakmica, ova atmosfera biti neki zamajac
pomak prema boljitku za sport u Prijepolju. Jer Prijepolje je sportski grad. Prijepolje je puno talenata u svim sportovima. Ovakve događaje Prijepolje apsolutno zaslužuje. I opet ponavljam, nadam se da će ovo pomoći da se sport u Prijepolju podigne na one grane na koje zaslužuje da bude. Bilo je stvarno prelepo i čast je bila igrati pred ovakvim ambijentom i ovakvom publikom i jako sam srećan. Idemo sad da slavimo zasluženo. Smo ušli u viši rang i nadam se da ćemo nastaviti dalje da radujemo ovu publiku i prijepoljski fudbal. Po završetku utakmice kapiten Viktor Ratković podigao je pobednički pehar. To je, kako kaže, najlepši poklon za peti rođendan koji su proslavili krajem prošle godine. Osim titule prvaka, futsaleri PP192 su izborili direktan plasman u treću ligu Zapad. I pored poraza, futsaleri Sjenice, koji su ostavili odličan utisak, imaju priliku da se kroz baraž pridruže Prijepoljcima u višem rangu. Fudbaleri Polimlja i Jasena odigrali su drugi ovosezonski opštinski derbi u okviru 17. kola Zapadno-Moravske zone. Na stadionu Rosulje uspešniji su bili fudbaleri Polimlja koji su slavili rezultatom 2-1. Golove za pobedničku ekipu postigli su Boris Cvijović i Stefan Pjanović, dok je jedini gol za Jasen postigao Abdul Bjelak. Sa skorom od 7 pobjeda i po 5 poraza i nerešenih rezultata, prijepoljski fudbaleri popeli su se na 8. mjesto na tabeli sa 26 bodova, koliko ima Jedinstvo iz Konjevića na 7. Prodarevski fudbaleri su sa 10 bodova ostali na 12. mjestu. Narednog vikenda Polimlje će dočekati Crnokosu iz Kosjerića, dok Jasen gostuje poslednje plasiranom Keju iz Čačka. U 17. kolu prve lige Zapad rukometašice Prijepolja savladale su na svom parketu poslednje plasiranu ekipu Pazar 2003 rezultatom 37-24. Nakon ove pobede prijepoljske rukometašice imaju 25 bodova i zauzimaju 4. mesto na tabeli. Isti skor, ali dve utakmice manje, ima i Bekament 2 na 3. mestu. U narednom kolu Prijepoljke gostuju u Kragujevcu ekipi Radničkog. Rukometaši Prijepolja ostvarili su 11. uzastopnu pobedu u prvenstvu druge lige Zapad. U okviru 14. kola ubedljivo su pobedili ekipu Arilja rezultatom 30-17. Sa maksimalnim učinkom u dosadašnjem delu sezone, prijepoljski rukometaši su lideri prvenstvene tabele. U narednom kolu očekuje ih opštinski derbi sa ekipom Belog Anđela. Odbojkaši FAP Livnice poraženi su u 17. kolu druge lige Zapad. Bolja od prijepoljskih odbojkaša bila je drugoplasirana ekipa Užica, koja je kao gost slavila maksimalnim rezultatom 3-0. Sa 7 pobjeda i 8 poraza i uz utakmicu manje, prijepoljski odbojkaši ostali su na 6. mjestu na tabeli. U narednom kolu su slobodni. Poraz ovog vikenda doživjele su i odbojkašice Trenteksa. U okviru pretposlednjeg 22. kola na gostovanju u Novom Pazaru, rezultatom 3-1 poražene su od istoimene domaće ekipe. Sa 18 osvojenih bodova, prijepoljske odbojkašice su na 10. mjestu na tabeli. U narednom, poslednjem kolu dočekaće Napredak 037 iz Kruševca. Futsaleri Aresa pobjedom su završili sezonu u regionalnoj ligi Zapad grupa A. U poslednjem 15. kolu savladali su ekipu 9-2 iz Užica rezultatom 4-0. Sezonu su završili na 4. mestu sa skorom od 6 pobjeda i 4 poraza, dok su 5 utakmica odigrali nerešeno. U utorak nas očekuje pretežno oblačno vreme, ali bez padavina. Maksimalna dnevna temperatura neće prelaziti 12. podeljak Celzijusove skale. U sredu i četvrtak meteorolozi prognoziraju nešto toplije vreme, uz više sunčanih intervala, dok će nam u petak biti potreban kišobran. Za vikend suvo, a od ponedeljka ponovo na oblačenje, praćeno mestimičnom kišom i pljuskovima, prognoze su meteorologa. Volim dobro u ljudima, super ponuda. Od 1. do 15. aprila Iskon ulje 1 litar 199,99. Začin C 250 grama 109,99. Dijamant Ekspert margarin za peciva, torte i kolače Posno 250 grama 79.
Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javne pozive za subvencije po hektaru i premiju za mleko. U nedelju 9. aprila u Beogradu preminuo Radiša Tomašević, uspješni preduzetnik, rodom iz prijepoljskog sela Orašac. U biblioteci u Prijepolju predstavljena knjiga Sahat Kule naših srca, zavičajne teme, autora Jovana Ljuštanovića koji je preminuo 2019. godine. Bilo mi je što bar ovako ponovo Jovan došao u Prijepolju. Folklorni ansambli iz Prijepolja, Nove Varoši i Raške pobrali sve simpatije prijepoljske publike na prolećnom koncertu Zajedno u kolu, koji je drugu godinu za redom organizovao Dom kulture Prijepolje. Pobjedom nad ekipom Sjenice futsaleri PP192 osvojili titulu prvaka regionalne futsal lige Zapad grupe A i plasirali se u treću ligu. Fudbaleri Polimlja bolji od Jasena u drugom ovosezonskom opštinskom derbiju. U utorak uglavnom oblačno vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 12 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!